Mi dobro znamo da veliki šef u realityu zadruga ne toleriše vrijeđanje na nacionalnoj osnovi i da to uvijek bude strogo kažnjivo, da li novčano ili diskvalifikacijom, zavisno od toga koliko je šta, koju težinu tačnije imalo to što je rečeno. Mirjana Kulić sinoć je imala neviđeni sukob sa Milicom i sa Mensurom i pjevala je pjesmu da im je krv nečista. Mensur je ovo protumačio kao to da ga vrijeđa na nacionalnoj osnovi, a Miljana je govorila da to nije tako, već da jednostavno pjeva pjesmu, a Milan Milošević na kraju emisije saopštio je da je to strogo zabranjeno i da moraju da prekinu istog momenta da se to više ne ponavlja. Jer te priče o vjeri i su strogo zabranjene, normalno, zašto bi ikoga vrijeđao na osnovu toga ko je odakle, ko kojoj vjeri pripada. To su totalne gluposti, to niko ne treba da gleda, niti kamoli da vrijeđa nekoga ako je neko druge vjere ili šta ja znam. Gurala je prste i glumila je šta je Milica radila napolju i jednostavno vrijeđale su jedna drugu. Sad, šta će biti do svega ovoga ostaje da se vidi, veliki šef, kao što sam rekao, ne toleriše vrijeđanje na nacionalnoj osnovi, sigurno će i da im uputi kazne.